Gledajte, mi sada sigurno smo dio vladajuće većine, pa situacija nije kao prije, ali kažem, ja od svojih principa nisam odustao, možemo razgovarati o formi, ali u biti nije ništa se promijenilo. A hoće li vaše to traženje zapravo završiti u vladici, ništa se neće dogoditi? Evo, ja ne mogu jamčiti što će se dogoditi, ja samo mogu reći da ono sve ću učiniti što je u mojoj moći da se saznaje istina o nekim stvarima iz pandemije. Ne, kažem, ja sam uspio da se to prepoznaje kao važna tema u programu nove vlade. Prema tome, mislim da je to sasvim jasno. Jako puno sam se izložio oko toga i evo, ipak je priznato da nije sve bilo, rekao bi, bezazleno iz te pandemije. Porezni obveznici imaju pravo znati kako su novci potrošeni i slično. Ja ću u svoje ime i dalje tražiti odgovore na